U vladinoj analizi koja se bavi penzionim sistemom se navodi da ovakav sistem nije održiv na duži rok. Ipak direktor fonda PIO Dušan Perović kaže da nema razloga za paniku i da su penzije zagarantovane. Država stoji iza isplata penzija i daje garancije za sigurnost i redovnost isplata penzije. I to bukvalno zahvaljujući tome što državni budžet pomaže fond. Prošle godine je od penzionog osiguranja fond prihodovao 240 miliona eura, a država iz budžeta morala da doda još 140 miliona. Imamo veće ostvarenje izvornih prihoda, ali ipak na drugoj strani imamo značajan priliv novih penzionera. Samo u posljednje tri godine deficit fonda koji je pokrila država je iznosio skoro pola milijarde eura. U ovom trenutku imamo negativan odnos kad je u pitanju broj zaposlenih i broj penzionera. Iako ako kažem da je standard i da bi bio fond penzijskog i invalidskog osiguranja održiv, je neophodno da na jednog penzionera imamo pet, to je optimum, pet zaposlenih, odnosno minimum najmanje tri zaposlena na jednog penzionera. U Crnoj Gori trenutno je taj odnos jedan i po zaposleni na jednog penzionera. Perović očekuje da će ovaj odnos popraviti veliki investicioni projekti kao i pomjeranje starosne granice za odlazak u penziju. No i pored toga i iz vlade podstiču građane da novac ipak uplaćuju i u privatne penzione fondove koji za sada imaju svega 2200 članova. U Crnoj Gori postoje samo dva dobrovoljna penziona fonda i upravo taj razlog, nedostatak poreskih stimulansa i naravno ekonomska kriza. Tako da u tom dijelu mislim da je država trebala i treba i dalje nešto konkretno da uradi. I napomenula bih da mi ne tražimo ništa neobično. Vlada razmatra uvođenje podsticaja ili poreskih olakšica za uplate članova u dobrovoljne penzione fondove u iznosu od 15-25%. Bez ovakvih podsticaja opstanak fondova je neizvjesan. Akcionari društava za upravljanje dobrovoljnim penzionim fondovima izdvajaju značajna sredstva kako bi omogućili dalji rad. Međutim, imajući u vidu ukupne okolnosti, u neku ruku je već i njihov opstanak doveden u pitanje. U tom slučaju i drugi i treći stup, obavezno i dobrovoljno privatno penziono osiguranje, bi nestali, a pitanje je i do kada bi trajalo obavezno državno penziono osiguranje. U trećem kvartalu planirane su izmjene zakona o penzionom osiguranju. Za nekoliko mjeseci, dakle, znaćemo hoće li to donijeti neke značajnije izmjene.